Assalamu alaikum, poštovani gledatelji, gledate vijesti BIR televizije. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini osuđuje jučerašnje usvajanje sramnih zaključaka Narodne skupštine RES-a, kojima se negira genocid u Srebrenici, umanjuje broj žrtava i krivotvori istina, usvajanje takozvanog izvještaja od kojeg su se umeđu vremenu ogradili neki od potpisanih autora, ne služi na čast političkim predstavnicima srpskog naroda. Ovakvo ponovno traumatiziranje preživjeli žrtava genocida je najbolji argument zašto je neophodno usvajanje najavljene rezolucije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda, kojom se 11. juli određuje kao Međunarodni dan sjećanja i komemoracije genocida u Srebrenici 1995. godine, saopćeno iz Ureda za odnose sa javnošću Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Miting Srpska te zove održan je na Trgu Krajine u Banja Luci, a prisustvovalo mu je više hiljada koji su, kako su pokazali snimci Nebojše Vukanovića, autobusima doputovali iz drugih gradova dijela naše zemlje, ali i iz susjedne Srbije. Ono što je obilježilo skup jesu salve uvreda na račun države Bosne i Hercegovine, negiranje genocida u Srebrenici, veličanje ratnog zločinca Ratka Mladića, veličanje predsjednika Rusije Vladimira Putina Trobojke, kao i slike predsjednika entiteta Milorada Dodika. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić razgovarali su sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterešom u sjedištu UN-a u Njujorku. U sjedištu ove međunarodne organizacije Bećirović i Komšić su zahvalili generalnom sekretaru UN-a na dosadašnjoj podršci aktivnostima i mjerama u borbi protiv negiranja genocida, govora mržnje i veličanja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Reis ulemu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendiju Kavazovića posjetile su majke Srebrenice i Žepe. One su između ostalog Reis ulemu informirale o svojim aktivnostima na međunarodnom i lokalnom nivou i obavijestile ga o budućim aktivnostima te izrazile zahvalnost Saboru Islamske zajednice na podršci usvajanju rezolucije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda, kojom se 11. juli određuje kao Međunarodni dan sjećanja i komemoracije genocida u Srebrenici 1995. godine. U izraelskim zračnim napadima ubijeni su brojni palestinski borci, uništena je velika vojna infrastruktura u Gazi tokom proteklog dana. Posljednji talas izraelskih napada u Gazi također je ubio desetine civila, uključujući najmanje četvoricu palestinaca u kući u blizini grada Gaze. Broj ubijenih u napadima koje izraelska vojska izvodi na pojas Gaze od 7. oktobra prošle godine porastao je na 33.970. Američki mediji, pozivajući se na izjavu američkog dužnosnika, objavili su da su izraelske rakete pogodile lokaciju u Iranu, dok je iranska novinska agencija Fars, izvještavajući o eksploziji, navela da je u gradu Isfahanu aktiviran sistem protuzračne odbrane. Glasnogovornik iranske svemirske agencije rekao je da je oboreno više malih dronova i nije iznio više detalja. Opširni u večerašnjem dnevniku BIR televizije. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.